Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 1995. godine 16. novembar proglasila kao svjetski dan tolerancije, a grad Bijeljina je u saradnji sa predstavnicima misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini te vjerskim zajednicama i drugim organizacijama sa područja grada organizovao skup sa ciljem da se Bijeljina prikaže kao jedan od najvećih gradova u Bosni i Hercegovini kada je prag tolerancije u pitanju. Grad Bijeljina je jedan ne samo od najvećih gradova Bosne i Hercegovine, već i jedan od gradova koji je dobar primjer da je odgovoran za svaku svoju izgovornu riječ. Evo danas ovdje ste napisali nekoliko poruka, šta one sadrže? Pa one sadrže većinom govore ljubavi i poruke da mi ne želimo mržnju u našem gradu, uopšte u našoj zajednici državi, nego da mi želimo da širimo ljubav. Mladi volonteri na trgu su dijelili balone i kačkete, vršili anketu među građanima o stepenu tolerancije u društvu, a ispisali su i poruke mira i ljubavi koje su poslali svim građanima.